Stalne neprijateljske provokacije, nerijetko i napadi na linije odbrane srpske teritorije, ubacivanje diverzantskih grupa u jedinicama Vojske Republike Srpske nameću stalnu potrebu stvaranja novih formacija jake i efikasne udarnje moći. Takva jedna formacija na prigodnoj svečanosti formirana je u Bratuncu. O potrebi formiranja interventnog bataljona u Bratunačkoj brigadi reče nam komandant ove brigade, potpukovnik Slavko Ognjenović. Pre svega ovaj bataljon nije formiran da bi ugrožavao bilo koga i da bi napadao bilo koga, odnosno da bi ugrozio bilo kakvo primirje koje sada trenutno važi, bar na papiru. Kažem na papiru jer neprijateljske snage ne miruju, često puta upadaju u naš raspored, pokušavaju da prođu kroz naš borbeni raspored, pokušavaju da ugroze pojedina područja u zoni odgovornosti Bratunačke brigade. Bataljon je formiran iz sljedećih potreba. Prvo, da bi intervenisao na bilo kom delu u zoni odgovornosti gdje neprijatelj izvrši ubacivanje diverzantsko-terorističkih grupa. Drugo, da bi mogao uspješno da vodi odbrambena i druga dejstva protiv neprijatelja na bilo kom delu srpske teritorije. Treće, da bi u konačnom bio snaga za oslobađanje svih teritorija na području ove opštine i šire, a koji nisu oslobođeni. Jedan od razloga je sigurno i činjenica da su džihad ratnici Srebrenice, uprkos činjenici da se nalaze u takozvanoj demilitarizovanoj zoni Ujedinjenih nacija, često provocirali po linijama odbrane srpskih snaga. Svakako, ne samo da su često provocirali, oni to često čine i danas. Samo prisustvo snaga Ujedinjenih nacija, odnosno UNPROFOR-a, nije dovoljno da bi oni bili mirni, da bi ostali u enklavi Srebrenica, da bi mirno živjeli kao što oni često puta o sebe govore, da su oni nenaoružani, mirni građani koji tamo žive. Naprotiv, u civilnom modelu i u uniformi vojne formacije vrlo često prolaze, intervenišu, ubacuju se u naš raspored, prolaze, pokušavaju da izađu enklave Srebrenica, a u tom nastojanju često puta uništavaju, odnosno napadaju pojedine borce, građane i stanovništvo ove naše reke.